teško breme vladavine DPS-a osjeća se na polju kulture. Krajnje apsurdna situacija da u savremenom dobu moramo da se bavimo značajem kulturnog života za biće svakog čovjeka. Ipak, zahvaljujući jednom odnarođenom, utilitarističkom i antidržavnom tvorcu ovakvog društvenog sistema, ovo pitanje suštinskog značaja ukoliko želimo da se koncept funkcionisanja našeg društva postavi na jedne sasvim druge osnove. Partijsko favorizovanje kulturnih radnika i uniformisanje kulturnih sadržaja bili su glavne karakteristike režimskog kreiranja kulturnog života u Crnoj Gori. Prevazilaženje duha provincije je osnovni zadatak Demokratskog fronta koji on ima pred sobom. Strategija kulturnog razvoja Pljevalja je više decenijska potreba ove sredine. Kulturni život Pljevalja moraju da kreiraju i unapređuju kompetentni pojedinci oslobođeni partijskih stega. Dijalozi i debate moraju postati opšte prihvaćeni trend prilikom osmišljavanja i realizacije kulturnih sadržaja. Kako bi unaprijedili kulturni život i postavili zdrave osnove za razvoj kulture, Demokratski front se obavezuje da realizuje sljedeće ciljeve. Formirat ćemo kulturni centar, osnovat ćemo gradski hor, osnovat ćemo kulturno-umjetnički ansambl, osnovat ćemo amatersko pozorište, osnovat ćemo ustanovu Dani humora i satire Vuko Bezarević, čija tradicija i kvalitet zaslužuju da se podignu na veći nivo. Moderna bioskopska sala, pozorišna scena, muzej, galerija, narodna biblioteka bit će smještena na jedno mjesto. Pljevlja su grad multikulturalnosti i ova šarolikost i obilje kulturno-istorijskog nasljeđa su savršena osnova da se uz energični i stručni pristup od Pljevalja napravi grad čiji će kulturni život biti prepoznatljiv. Zato, dragi moji Pljevljaci, 25. maja sudbina našeg grada je samo u vašim rukama. Ne sumnjam da ste glasat za sebe i za ovaj grad. Znam da ćete podržati Demokratski front kao jedinu istinsku alternativu postojećem sistemu.